Posle uvodnih i sasvim dobrih nastupa u Turskoj, biciklistička Continental ekipa Fere i CCN Metalac imala je 10-dnevnu turneju po Sloveniji. Na trci Velika nagrada Adrije u Novom mestu u konkurenciji 180 takmičara iz 25 klubova, biciklisti kraljevačke Continental ekipe su imali skroman nastup. Najbolje plasirani je bio Amerikanac Seth Jones, dok su Marko Danilović, Marko Tomić, Aleksa Radmilac, Max Bain i Pablo Alejandro Vilches bili plasirani od 50. do 100. mesta. Slične nastupe takmičari Fere i CCN Metalca su imali na Velikoj nagradi Izola i Velikoj nagradi Vipave, što je dobar plasman ako se zna kvalitet učesnika i jačina ovih Euro Tour Continental trka. Posle kraće pauze počinju pripreme za trku Beograd-Banja Luka, koja je na programu od 14. do 17. aprila, dok će ekipa sastavljena od vozača do 23 godine učestvovati na prestižnoj trci u Italiji, Velika nagrada Recioto u okolini Verone. Debitantska sezona Continental tima Fere i CCN Metalac odvija se prema planu, a kalendar trka na kojima će nastupiti je sve puniji.